Evocirani potencijali su dijagnostičke procedure kojima se u neurologiji proverava funkcija različitih nervnih puteva. Mnogo je nervnih puteva u mozgu, neki od njih su veoma značajni, neki su manje značajni, ali kao temelj sprovođenja dijagnostike koja se zove evocirani potencijali služe 3 nervna puta. To su vidni put, pa imamo takozvane vizualne evocirane potencijale, slušni nervni put, pa imamo takozvane auditivne evocirane potencijale i somatosenzitivni nervni put. To je u stvari nervni put koji sprovodi osjećaj dodira, temperature i bola sa površine tela, te ova vrsta evociranih potencijala služi za proveru njegove funkcije. Vizualni evocirani potencijali su dijagnostička procedura koja se bazira na vizualnom stimulusu koji se prenosi naravno u oko. Iz oka ide takozvanim očnim nervom u dalje strukture mozga gde se dolazi do ukrštanja leve i desne strane i dalje se vidnim nervnim putem vlakna nervna prenose do centara za vid u kori velikog mozga. Pregled se obavlja tako što pacijent sedi ispred monitora na kome se nalaze šahovska crno-bela polja, montiraju se male elektrode na par mesta na glavi i gleda se u jednu tačku na tom šahovskom polju. Aparat dobiva povratne signale i dobiva se jedan grafički zapis koji se onda od strane lekara analizira. Analiza je veoma detaljna i daje dosta podataka o funkciji vidnog puta, odnosno mestima njegovog oštećenja. Najčešće se koristi kod naglih poremećaja vida, kod sumnje na multiplu sklerozu i zapalenja vidnog nerva. Auditivni evocirani potencijali prenose služe za ispitivanje funkcije slušnog nervnog puta koji u stvari prenosi signal preko uva, slušnog nerva, moždanog stabla do kore velikog mozga. Takođe se montiraju male elektrode na glavu pacijenta, signal se prenosi slušalicama i dobiva se talas koji se sastoji od 5 delova koji se takođe analizira i predstavlja praktično znak oštećenja nekog od delova ovog slušnog nervnog puta. Najčešće se koristi kod dugotrajnih nejasnih zujanja u jednom uvu, kod sumnje na postojanje benignih tumora slušnog nerva i kod sumnje na oštećenje moždanog stabla. Somatosenzitivni evocirani potencijali služe za prenos, za analizu nervnog puta koji prenosi osjećaj dodira sa kože, takođe preko kičmene moždine do velikog mozga. Na sličan način se rade kao i prethodna 2 modaliteta, s tim da se stimulus nalazi na ruci. Prenosi se signal, dobiva se takođe grafički zapis koji onda definiše mesto oštećenja nervnog puta koje je najčešće u kičmenoj moždini, a sprovodi se kod raznih poremećaja i trauma kičmene moždine, kao i kod raznih neobjašnjivih vrsta trnjenja koja se dosta često sreću kod neuroloških pacijenata.